Već na samom početku utakmice objeljeni u petoj minuti susreta, Dušan Hodžić je precizno pogodio gol slobode sa 17 metara. U 63. minuti susreta glavni sudija Ognjen Valjić isključio je trenera slobode Husrefa Musemića zbog prigovora. Domaći tim je iskoristio nervozu slobode i golom kapetena Samira Miševića udvostručio vodstvo na 2-0. Treći pogodak za ubjedljivu pobjedu radnika postigao je ponovno Memišević u 87. minuti susreta i svom timu donio titulu osvajača Kupa Bosne i Hercegovine. Mislim da smo ušli u jedan dobar ritam od početka utakmice, držali smo taj ritam 90 minuta, bili smo žestoki u duelima, nismo dozvoljavali da nam priđu u golu, iako se vidi da u suštini naš golman nijednu praktičnu loptu nije morao da odbrani. To je jednostavno, pored jedne ovakve ekipe kao Sloboda, koja je zaista spada u sam vrh bosanskog fudbala, to je zaista jedna moć koja je pokazana na terenu. Ovo je velika utakmica za nas, spremali smo se dugo, čuvali smo se za ovo finale, odigrali smo jako, jako strpljivo. Imali smo veću želju od njih, tako da smo dobili ovo, mislim, vrlo lako. Neočekivano lako smo ovo dobili. Uprkos lošem rezultatu ostvarenom na gradskom stadionu u Bijeljini, Husref Musemić, šef stručnog štaba fudbalskog kluba Sloboda, nezadovoljan je i igrom svoje ekipe u Semberiji. Radnik je više želio pobjedu, samim tim je i zaslužio. Rano su ga postigli pogodak koji im je još dao vjerojatno većeg elana, tako da smo mi danas nismo ništa drugo ni zaslužili osim poraza. Da li on bio, treba biti ovoliki ili ne, to je druga stvar, ali mislim da je radnik više želio danas pobjedu. Defanzivac crveno-crnih sa Tušnja Samir Efendić u potpunosti je nezadovoljan igrom svoje ekipe i nije krio razočarenje. Mislim da je ovo najlošija utakmica koju smo mi do sada odigrali. Ne znam, svi smo bili van sebe nekako. Previše smo željeli, a malo smo dali. I mislim da smo i loše stojali od početka na terenu i prvi gol odmah nas je presjekao i ne znam, jednostavno nismo mi bili to danas i mislim da je ekipa radnika zasluženo pobjedila. Ovom pobjedom fudbaleri radnika stigli su do prvog trofeja u istoriji kluba iz Semberije, dok je Sloboda i u trećem finalu Kupa Bosne i Hercegovine poražena. No na kraju se crveno-crni mogu zadovoljiti izlaskom na evropsku nogometnu scenu nakon 12 godina.